Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković ponovo je pozvao međunarodnu zajednicu da se uzme u pamet i izvrši pritisak na Prištinu da formira zajednicu srpskih opština. Jer, kako je rekao, ukoliko ne ispuni sve ono što je dogovorom u Briselu potpisano, može da bude kasno i da odemo u provaliju sa nesagledivim posledicama. Petković je podsjetio da je zajednica srpskih opština ta koja treba da predstavlja institucionalni mehanizam za zaštitu kolektivnih prava srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, s obzirom da tih prava danas nema. Novinara Srđana Škora smo pitali kako ocenjuje politiku aktuelnog režima prema Kosovu. Kao izdajničku, veleizdajničku, kao politiku koja sve čini da Kosovo postane samostalna država i kao što je Vučić i ova ekipa obećala Zapadu prilikom preuzimanja vlasti da će to sprovesti, oni to sprovode. Tako da taj Petar Petković ne treba se obraća međunarodnoj zajednici, on treba se obrati svojim drugarima iz stranke i da vidi šta tu može da se uradi. U svakom slučaju da se prekine sa davanjem svih elemenata državnosti, počeo od graničnih prelaza preko sad ove završne sa strujom, tako da ukoliko se to nastavi tim tempom, onda više samo priznanje neće više biti ni potrebno, jer će Vučić i ovi na vlasti uraditi sve da Kosovo zaista postane samostalna država i član Ujedinjenih nacija. Kosovo je potpisivanjem, a kasnije i ratifikovanjem sporazuma o osnivanju zajednice srpskih opština preuzelo međunarodnu obavezu da taj sporazum i primeni, rekli su za Kosovo online i službe za odnose s medijima Evropske unije. Na pitanje kada će Evropska unija preduzeti nešto kako bi Priština primenila briselski sporazum, iz Brisela su odgovorili da je na Kosovu da predloži način za sprovođenje sporazuma. Evropska unija je kao posrednik dijaloga više puta pozivala na primjenu svih prethodnih sporazuma. Kosovo je 2013. godine sklopilo sporazum o osnivanju zajednice srpskih opština. Ovaj sporazum su sve uključene strane zaključile u dobroj veri. Nikada nije otkazan. Zapravo, sporazum iz 2013. godine ratifikovala je Skupština sa dvotrećinskom većinom. Time je Kosovo preuzelo međunarodnu obavezu da primeni ovaj sporazum. Na Kosovo je da predloži način za sprovođenje sporazuma, navodi se u odgovoru Evropske unije.